A gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović priredio je danas prijem za članove bokserskog kluba Obilić iz Zvornika. Ovaj klub osvojio je šampionsku titulu Republike Srpske. Iako postoji tek godinu dana, bokserski klub Obilić iz Zvornika postao je ekipni prvak Republike Srpske u ovom sportu, a zato su zaslužni svi njegovi članovi za koje je povodom osvajanja šampionske titule gradonačelnik Zvornika priredio prijem. U daljem periodu planiramo ući u Premier ligu u Bosni i Hercegovini, gdje isto tako planiramo postići dobre rezultate i uspjehe. Za sad imamo oko 80 članova u tri različite uzrasne grupe i tu su posebno djevojke, posebno djeca i takmičari. Nalazimo ovdje u kabinetu načelnika opštine Zvornik, koji očito daje podršku svim sportovima u Zvorniku, a i ovome mladome klubu koji to zaslužuje, Obiliću Zvornika, koji je, da ne kažem, od nedavno se počeo takmičiti i uključio se u sistem takmičenja Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, a već postiže izuzetne rezultate kao što je i ova titula šampiona Republike Srpske. Jedan mlad sportski kolektiv u našem gradu u kome vrijedno vježbaju uglavnom naša djeca, djeca s ovih prostora, iz samog grada i njegove neposredne okoline, iz susjednih nekih opština. Za jedan vrlo kratak period napravili su sjajan rezultat. Što govori da tu ima kvaliteta, ima potencijala. Bokserski klub Obilić Zvornik broji 80 članova u tri grupe, djeca, ženski i muški takmičari, a gradonačelnik Zvornika je obećao da će budžetom za iduću godinu povećati sredstva za ovaj klub kako bi postakli njegov rad i omogućili da nastavi sa osvajanjem novih titula.